Nalazimo se u mesnoj zajednici Jajčić gde se danas izvode radovi na asfaltiranju opštinskog puta koji povezuje mesnu zajednicu Jajčić sa Milavcem, odnosno mesnom zajednicom Cvetanovac. Ovaj opštinski put je od velikog značaja kako za ljude koji žive na ovom području, ali ne samo za njih, upravo zbog činjenice da povezuje više mesnih zajednica. Put koji se danas asfaltira je dužine 1450 metara, a vrednost radova koji izvodi firma Štrabac sa svojim podizvođačima je nešto malo manje od 14 miliona dinara. Ovo nije prvi i jedini opštinski put koji će biti asfaltiran tokom 2019. godine, jer su već od početka godine izvršeni radovi na asfaltiranju puteva u mesnim zajednicama Gukoš i Veliševac, a nakon završetka današnjih radova nastavljeno će biti asfaltiranje u drugim mesnim zajednicama, konkretno mesnoj zajednici Latković, mesnoj zajednici Moravci u Veščaku, gde će pripremni radovi početi već početkom sledeće nedelje, i u mesnoj zajednici Babajić, gde će se završetak radova očekuje već za neki desetak dana. Hvala o Ljivskoj opštini što je ono nam uradilo ovaj deo puta. Zahvalan sam, kaže, svim ljudima, prvenstveno opštini Ljig,